Srpska demokratska stranka u Banja Luci prvi put neće imati bar jednog izabranog odbornika. Sa nešto više od 2000 glasova jedva da su prešli 2% od ukupnog broja glasova i ne postoji šansa da dostignu cenzus od 3%. Nisu zadovoljni ni u vrhu stranke, a loš rezultat pravdaju između ostalog napuštanjem funkcionera i sankcijama. Ali jedan od također aktuelnih razloga za ovu godinu, ove izbore, je bila ta podijeljenost gradskog odbora o odluci kojeg kandidata za gradonačelnika Banja Luke podržati. Dakle, većinski je podržana Jelena Trivića, ali je to manje više bilo podjela unutar odbora između Draška Stanivukovića i Jelene Trivić, a bez kvalitetnog kandidata kojeg bi dala Srpska demokratska stranka, što je bila također opcija. Prvi čovjek banjalučkog SDS-a kaže da tek treba da analiziraju izborne rezultate uz uvjerenje da će stranka napredovati. Sadašnjem stanju su, kaže, presudili sitni interesi. Da svi mi, članovi Srpske demokratske stranke, nosimo određene posljedice za svoj rad i za svoj nerad. To se vidi na ovim rezultatima, ko je koliko doprinio za ovakav rezultat Srpske demokratske stranke, nisu svi bili uključeni u rad i to se vidi na ovim rezultatima. Što se tiče mog ostanka, svako da je to pitanje za vrh predsjedništva stranke. Lider SDS-a Milan Miličević je kritikovan i dežrtvovao rezultat stranke da bi ostao načelnik Teslića. Miličević kaže da je od toga odustao, rezultat stranke bi bio još lošiji. Jer je opština Teslić bila očigledna meta predsjednika Dodika, koji to javno izjavio više puta i na sjednici Narodne skupštine u medijima, da će poduzeti sve da predsjednik Srpske demokratske stranke izgubi u svojoj opštini. Dakle, to se nije desilo i mislim da je to vjetar u leđa Srpskoj demokratskoj stranci. U protivnom da se desilo, onda bi i uopšte bilo upitno kako bi to stranka podnijela ako je predsjednik izgubio u svojoj opštini. A SDS je u probleme upao znatno ranije. Tako su nakon lokalnih izbora 2020. godine u Banja Luci imali samo jedan mandat, ali su ostali bili bez njega jer ih je umeđu vremenu napustio odbornik Aleksandar Petković. Vraćanje stare slave neće biti ni lako ni jednostavno, smatraju poznavaoci prilika. Poslednji dobar rezultat ostvarili su 2012. godine. I već od tada, što bi rekao jedan kolega, oni su živjeli na bazi toga pred izbore 2016. i jednostavno mislili su, ok, mi smo SDS, mi ćemo ostati na našem imenu i sigurno je da na osnovu tog imena oni i dalje drže do određenog broja glasača. Za dvije godine su opšti izbori, oni već moraju početi da rade na tome, prije svega da kažu, hej, mi nemamo nijednog narodnog poslanika u najvećem gradu Republike Srpske. Ako budu ovako nastavili, mislim da im prijeti još veća katastrofa na narednim opštim izborima. U SDS-u, s obzirom na uslove pod kojima su izašli na izbore, zadovoljni su ukupnim rezultatom, jer kako kažu, oni su pored SNSD-a jedina politička partija koja ima otprilike isti rezultat kakav su imali 2020. To što je stranka ostala bez načelničkih pozicija u četiri opštine, a dobila samo jednu u Gacku i još jednu sa koalicijom na Palama, lider stranke ipak vidi kao herojski čin, navodeći da je SDS u ovom momentu druga najjača partija u Republici Srpskoj, a prva u opoziciji.